Radnici Zraka ponovo protestovali ispred sjedišta kompanije. Protive se stečaju, traže brzu reakciju vlasti. Sutra dvije posebne sjednice Narodne skupštine Republike Srpske. Prva o predlogu zakona o neprimjenjivanju odluka Ustavnog suda BiH na teritoriji RS-a, dok ne bude donesen novi zakon. Prvi put nakon neuspjele pobune oglasio se šef ruske plaćeničke grupe Wagner Jevgenij Prigožin. Tvrdi da se nije radilo o pokušaju puča. Dobro večer, ovo je Dnevnik 3 federalne televizije. Radnici firme Zrak protestovali su ispred sjedišta kompanije. Ponovo traže brzu reakciju vlasti na pokretanje stečaja u ovoj 75 godina staroj kompaniji namjenske industrije. Očekuju da vlada Federacije BiH kao većinski vlasnik spriječi likvidaciju Zraka. U međuvremenu, premijer Nerminikšić održao je sastanak sa članom tima koji je uložio žalbu u ime firme Zrak. Kako kažu, nisu zadovoljni rezultatima ovog sastanka. Sve na vladi. Vlada, ako bude stjela, oni mogu. Danu aluminijumu 150 miliona, ne mogu nama dati 10 miliona da spase Zrak. Nije mi interes. Kao neovlašteno lice podnijelo žalbu putem advokata, a nisam ja dao ovom advokatu, dao je ovlašteno lice kod sudskom registru Koldžo, prijašnji direktor, dao je punomoć advokatu koji je podnio žalbu. Jer sad ne znam šta im je sporno. Prvo, mene nisu priznavali što nisam upisan sudski registar, sad vjerovatno ne priznaju Koldžo što ga je vlada razriješila. Pa ovo je samo nastavak one borbe koja već traje mjesec, pa možda je sobrano možda i godinu dana, pa mi imamo informacije sa katalonalnog suda da katalonalni sud uopšte neće razmatrati našu žalbu. Našli su neku tako reći rupu u zakon, neki način da skoro znači to odbiju, da se uopšte ne razmatra i da naravno da će firma ostati u stečaju. Nakon više od dva mjeseca zasjedao je Dom naroda parlamenta Federacije BiH. Sa dnevnog reda sjednice ovog doma povučene su tri tačke koje se odnose na zakone iz oblasti energetskog sektora. Predlog je to HDZ-a BiH. Premijer Federacije Bosne i Hercegovine, Nerminikšić, dostavio je zastupnicima akt kojim traži da odgode razmatranje seta energetskih zakona, te da se ovim tačkama odlučuje nakon sjednice predstavničkog doma. Iz kluba Bošnjaka upućene su brojne kritike uz poruku da je Federacija u zakonodavnoj paralizi. Iako je klub Bošnjaka jednoglasno na sjednici kluba donio odluku da ćemo insistirati da se takve tačke dnevnog reda nađu na dnevnom redu, određeni, vjerojatno vi dobri dečki, poslušnici, shodljivi pripadnici kluba Bošnjaka koji za šefa uzmaju očito gospodina Martinovića. Konotacije, recimo da je to HDZ tražio, pomalo su neuvjerljive, neutemeljene ili, da kažem, zločeste, jer, pazite, niti je premijer Nerminikšić iz HDZ, niti je resorni ministar Lakić iz HDZ. Imamo još jednu aferu na pomolu, a to vam je da je mađarski transporter plina tužio vladu Bosne i Hercegovine, tužio Energoinvest i BH Gas u Cirihu i mislim da je okončanje te tužbe otprilike teško 23,5 miliona dolara. Uvaženi premijer ništa nije sam donio odluku, to znači svi smo mi članovi vlade konsultovani vezano za pomenute zakone i razlog se zna. Jednostavno, prioritet nam je da to bude prvo na parlamentu, a posle toga normalno i na Domu naroda. U Banja Luci sutra dvije posebne sjednice entitetskog parlamenta. Na dnevnom redu prve sjednice je predlog zakona o neprimjenjivanju odluka Ustavnog suda Bosne i Hercegovine na teritoriji RS-a, dok ne bude donesen novi zakon o Ustavnom sudu Bosne i Hercegovine. Odmah po okončanju ove sjednice uslijedit će još jedna o vetu predsjedavajuće predsjedništva Bosne i Hercegovine Željke Cvijanović na dva zaključka usvojena bez konsenzusa na sjednici predsjedništva. Smatramo da imamo pravo da se preventivno borimo protiv otimanja imovine i svih odluka koje bi bile neustavne i koje bi remetile sam Dejtonski sporazum koji je entitetima dao imovinu, a ona se sada pokušava problematizovati odlukama Ustavnog suda. Smatramo da je pravo na odbranu najprirodnije pravo i da je ono ima izvorište u Povelji Ujedinjenih nacija i Evropskim konvencijama. Iz njega se izbacuje trojice sudije Ustavnog suda, Republika Srpska bira 3, Federacija bira 6, imaće 9. U tome zakon će se propisati da kvorumi moraju da podrazumijevaju učešće svih, zavisno od većine. A u odluci mora da bude jedan glas Srbina ili jedan glas Hrvata, jedan glas Bošnjaka da bi ona bila validna. Ako nema toga, u čem je smisao? Da vas preglasavaju stranci i muslimani ili sutra da vas preglasavaju muslimani i Hrvati? Naše strahovanje da oni kojima se obraćamo, a to su i stranci, i federacija, i građani,
da neće doživjeti sutra Narodnu skupštinu ozbiljno, jer sve ono do sada što je Narodna skupština usvojila, sve dosadašnje odluke i zaključke vezane za neustavno djelovanje Ustavnog suda Bosne i Hercegovine, Srpska je sama svoje zaključke i odluke kršila. Vijeće ministara Bosne i Hercegovine utvrdilo je prijedlog sporazuma o zajmu za projekt unapređenja kvalitete zraka između Bosne i Hercegovine i Međunarodne banke za obnovu i razvoj, vrijedan 50 miliona američkih dolara. Ciljevi projekta su jačanje monitoringa i upravljanja kvalitetom zraka i smanjenje emisije zagađujućih tvari koje potiču od grijanja kućanstava i iz transportnog sektora u Federaciji Bosne i Hercegovine. Rok otplate zajma koji je alociran na Federaciju Bosne i Hercegovine je 31 godina, uključujući 8 godina grace perioda. Šef Wagnera, Evgenij Prigožin, javio se prvi put od neuspjele pobune. Tvrdi da se nije radilo o pokušaju puča, već o akciji sprečavanja uništenja Wagnera. Rusko vodstvo staje uz Vladimira Putina nakon pobune Wagnera i poziva Ruse na jedinstvo. Situacija u Rusiji glavna je tema sastanka evropskih šefova diplomatije. Nismo htjeli svrgnuti vlast u zemlji, kazao je Evgenij Prigožin, šef plaćeničke grupe Wagner, u prvom obraćanju nakon što su u subotu njegove trupe krenule prema Moskvi. Namjera je, kaže, bila izbjeći uništenje Wagnera, ali i iskazati protest zbog neučinkovitog vođenja rata u Ukrajini. Naš marš nije nam bio cilj svrgnuti postojeći režim i legalno izabranu vladu. Zaustavili smo se i okrenuli kako ne bismo prolijevali krv ruskih vojnika. Žao nam je što smo morali pucati na rusku avijaciju. Cilj našeg marša bilo je sprječavanje uništenja Wagnera, ali i pozvati na odgovornost one koji su u neprofesionalnim postupcima počinili ogroman broj grešaka tokom specijalne vojne operacije. Marš ka Moskvi, kazao je Prigožin, pokazao je ozbiljne sigurnosne probleme u zemlji, ističući da su njegovi ljudi prešli 780 km uz slab otpor. Uprkos sporazumu koji je Prigožinu dao imunitet, krivični postupak u Rusiji za oružanu pobunu ostaje otvoren. Život u Moskvi vraća se u normalu, dok se rusko vodstvo okuplja uz Vladimira Putina. U ovakvim okolnostima važno je osigurati suverenost i nezavisnost naše zemlje, sigurnost i blagostanje naših građana. Zato je važna konsolidacija cijelog društva. Moramo djelovati zajedno kao tim, održati jedinstvo svih snaga okupljajući se oko predsjednika. Ruske obavještajne službe, kaže ruski ministar vanjskih poslova Sergej Lavrov, istražuju da li su zapadne obavještajne agencije imale ulogu u pobuni Wagnerovaca. Ambasadorka Sjedinjenih država u razgovoru sa ruskim predstavnicima prenijela je signale koji nisu nikakva tajna, da Sjedinjene države nisu imale ništa s tim, da su se nadali da će nuklearno oružje ostati na sigurnom. Zapadni zvaničnici mahom ocjenjuju događaj i tokom vikenda pokazali su pukotine u vojnoj moći Moskve izazvane ratom u Ukrajini. Događaji koji su se odigrali tokom vikenda su unutarnje pitanje Rusije i još jedan pokazatelj velike strateške greške koju je Putin napravio svojim ilegalnim pripajanjem Krima i ratom protiv Ukrajine. Od kritičnog je značaja da smo imali koordiniran pristup u našim reakcijama i koordinaciju u smislu toga šta da očekujemo. Složili smo se da osiguramo da Putinu ne dajemo nikakvo opravdanje, da za ovo okrivi Zapad ili NATO. Jasno smo pokazali da nismo bili uključeni u ove događaje. Ovo je dio sukoba unutar ruskog sistema. Ugušeni bunt Wagnerovaca glavna je tema sastanka evropskih šefova diplomacija. Poručuju da pažljivo prati situaciju u Rusiji, te da je sada najvažnije nastaviti s podrškom Ukrajini. Najvažniji zaključak je da rat protiv Ukrajine, koji je pokrenuo Putin i čudovište koje je Putin stvorio, Wagner, to čudovište ga je sad ugrizlo. Čudovište se okrenulo protiv svog stvoritelja, političkog sistema i sada pokazuje njegovu krhkost i njegova vojna moć se raspada. Ipak složni da je riječ o unutarnjem pitanju Rusije u koje se, kako kažu, ne žele miješati, evropski ministri vanjskih poslova ocjenjuju destabilizacija Rusije bila bi veoma opasna za Evropu. Visoki predstavnik Europske unije za vanjsku politiku Josep Borrell upozorio je Kosovo i Srbiju da su države članice Europske unije spremne poduzeti mjere ako bude potrebno kako bi povećali utjecaj Europske unije i potakle dijalog za normalizaciju. Dodao je da će mjere zemalja članica biti političke i financijske. Borrell insistira na održavanju novih izbora u 4 općine na sjeveru Kosova, ali pod uslovom da na izborima učestvuju kosovski Srbi.
Obje strane moraju pokazati spremnost za provedbu obaveza iz dijaloga. Države članice spremne su poduzeti dalje mjere ako se ne vidi napredak. Rečeno je da očekujemo evropsko ponašanje od zemalja koje žele biti dijelom Evropske unije. U narednim danima nastavit ćemo kontakt s obje strane, ali države članice spremne su biti aktivne i podržati nas u našem radu. 19-godišnji mladić Osman Mehanović, snimatelj Prijatelja Srebrenice, povratnik u Bratunac, napadnut je u petak navečer na parkingu u centru grada. Policija u Bratuncu identifikovala je tri maloljetne osobe iz te općine koje su osumnjičene za nanošenje teških tjelesnih povreda. O svemu je obaviješten dežurni tužilac Okružnog javnog tužilaštva Bijeljina, pod čijim nadzorom se preduzimaju mjere i radnje, imajući u vidu da je riječ o maloljetnim osobama, saopćeno iz Policijske uprave Zvornik. Bio sam u izlasku u jednom ugostiteljskom objektu i kad sam se vraćao kući oko 11:30, išao sam do svog parkiranog vozila koji je bilo na jednom parkingu iza jedne pekare i kako sam prelazio cestu, ulazio sam u neku mračnu ulicu, čuo sam neka dobacivanja, međutim nisam obraćao pažnju jer sam mislio da se to ne obraćaju meni. To je se nastavilo, kada sam se okrenuo vidio sam tri muška lica kako mi prilaze. Pitao sam šta, jedno lice mi odmah gurnulo preko pozidje. Ja sam pao, ustao sam, i dalje mi nije bilo jasno, i dalje sam pitao šta se dešava. Međutim, to lice me opet gurnulo, dok je drugo lice govorilo kao šta, mi smo iz Kravice, znaš ti ko smo mi. Spominjali su tu još gnusne razne neke nacionalističke rečenice koje su uvredljive. Opet sam se nekako malo dozvao, ustao sam na noge. Tad sam dobio udarac u glavu gdje mi je zub izbijen. Kako sam krenuo da se odbranim od lica, dobio sam i poslije kotinu duboko 2 cm na lijevoj ruci. U tom momentu me još jedno lice udarilo i ja sam pao na zemlju. Završeno je iznošenje dokaznog postupka pred Apelacionim vijećem suda Bosne i Hercegovine u predmetu Zijad Mutap i drugi. Odbijeni su svi predlozi odbrane Alise Ramić i Zijada Mutapa, ali i zahtjevi za iznošenje novih i djelomično starih dokaza, kao i saslušanje doktorice Jasminke Đelilović-Vranić, koja je od doktora Kemala Dizdarevića tražila da promijeni mišljenje i nalaze u vezi sa psihičkim stanjem Alise Mutap. Ja bih lično volio da se pojavila Jasminka Đelilović-Vranić, da objasni ovdje ko je njoj naredio, kakav će nalaz napisati i zašto je ona tražila od doktora Kemala Dizdarevića da promijeni mišljenje. Znači, očekivane da odbije, evo idu završne riječi. Imamo najmanje 10 svjedoka da je potpuno svjesna, orijentisana i komunikativna, da nije gubila svijest. Tako da iznenađuje iz te strane ovaj prijedlog odbrane. Dakle, sad se očigledno ide u pravcu neke psihogene amnezije. Dakle, ide se na potres mozga kao posljedicu apsansa. Dakle, to bi bio medicinski fenomen. U Memorialnom centru Potočari Srebrenica održan je sastanak Organizacionog odbora za obilježavanje 28. godišnjice genocida nad Bošnjacima. Usvojen je finalni program obilježavanja koji je ove godine posvećen nestalim osobama. A potvrđeno je da je 30 porodica žrtava dalo saglasnost na ukop svojih najmilijih u okviru komemorativne dženaze. Iz Organizacionog odbora navode da očekuju između 3.500 i 4.000 učesnika Marša mira. Za sada je prijavljeno više od 1.800 učesnika. Glavne aktivnosti uglavnom kreću 7. Imamo kupljanje preživjeli veterana 28. divizije u Nezuku. Imamo 8. svake godine pa i ove godine kretanje Marša mira. Marš mira koji se kreće od Nezuka do Srebrenice, imaju 2 noćenja prije Srebrenice, tako da u kampovima Liplju i Mravincima imamo određene programe koji su uglavnom u programu Marša mira. Učesnici Marša mira stižu 10. ovdje i njihov planirani ulazak negdje oko 6 sati i odmah posle toga oni prisustuju i učestvuju u iznošenju tabuta pored Musali. 30 žrtava uglavnom kopamo 11. jula i klanjamo hindženazu, s tim da može taj broj da se promijeni, uglavnom sve negdje do 3. i 4. jula. Više od 2 miliona hodočasnika ove godine će u Meki obaviti svetu dužnost hadž, koja je 5. stub islama. Nakon 3 pandemijske godine i brojnih ograničenja, ovogodišnji hadž je, čini se, organizovan besprekorno za sve vjernike koji su otputovali na ovo sveto putovanje.
Vlasti Saudijske Arabije mjesecima su pripremale sigurnosne sisteme, hotelske kapacitete, lokalni prijevoz, medicinske usluge, da sve bude podređeno hodočasnicima. Iz Bosne i Hercegovine na hodočašće je otputovalo 260 hadžija. Iz Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini u toku dana su kazali da je sve organizovano do posljednjeg detalja, čak i za hadžije slabijeg zdravlja. Oko 22 sata krećemo do Arefata i to bi trebalo trajati do Sabaha. Na Arefatu nas očekuje bogat vjerski program i sadržaj. Nakon što Rejsul Huđač prouči arefatsku dovu, uputućemo se ka Muzdelifi, potom ka Mini i naposljetku prema našem hotelu. Planirali smo i za naše bolesne hadžije prijevoz za autobusima sa Arefata i pratnju. Ništa nismo prepustili slučaju. Raspolažemo sofisticiranim tehnološkim sistemima i sistemom nadzornih kamera visoke rezolucije raspoređenih na svim svetim mjestima i kod svete džamije u Meki. Svi sigurnosni i uslužni odjeli smješteni su na jednom mjestu kako bi služili gostima milostivog. Za kraj dnevnika prognoza vremena. Sutra u Bosni i Hercegovini veći dio dana sunčano uz malo da umjerenu oblačnost. Tokom noći na srijedu jače neoblačenje sa sjeverozapada. U Bosni će uvjetovati kišu i pljuskove. Jutarnja temperatura od 10 do 20, najviša dnevna od 27 do 32, na jugu zemlje do 34 stepena. Dnevnik je završen, laku noć!